Srdačan pozdrav u Dnevniku 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Ovo su vijesti dan. Zasjedala vlada Tuzlanskog kantona. Putna deblokada kantona bila jedna od tačaka dnevnog reda. Možda smo u zadnji moment ušli upravo u ovu fazu kako bismo konkretizirali i upravo istog razloga mi nismo gubili vrijeme. BH i državljani Turske mogu prelaziti granice ovih država samo sa ličnom kartom. Evidentni pomac i iskoraci u radu Doma zdravlja Srebrenik istakla resorna ministrica Tuzlanskog kantona. Kada je u pitanju pružanje zdravstvene usluge, ono što me posebno raduje jeste određenost menadžmenta ove javne zdravstvene ustanove da radi na poboljšanju kvaliteta usluge koja se pruža našim osiguranicima, našim pacijentima. U Banovićima je organizirana tribina o temi značaja oslobađanja Vozuče za armiju Bosne i Hercegovine. Oslobađanje tog značajnog prostora Vozuče, odnosno Ozrena, spojilo dva korpusa. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona nastavlja stipendirati učenike koji uče za deficitarna zanimanja. Sutra prije podne sunčano, u drugom dijelu dana postepeno na oblačenje. Na današnjoj redovnoj sjednici vlade Tuzlanskog kantona su između ostalog razmatrana pitanja putne deblokade najmnogoljudnije zajednice u Federaciji Bosne i Hercegovine, te dodjela jednokratne pomoći korisnicima egzistencijalnih naknada iz kategorije boračke populacije. Odlučeno je da se izvrše isplata egzistencijalne naknade. Nakon dva sastanka vlade Tuzlanskog kantona sa vladom Federacije Bosne i Hercegovine, čija je tema bila izgradnja brze ceste na relaciji Zvornik Tuzla-Doboj, te uređenje korita rijeke Spreče, danas su doneseni zaključci kojima će se ići prema vladi Federacija se u cilju brže realizacije ovog projekta. Ovo je neki deadline. Možda smo u zadnji moment ušli upravo u ovu fazu kako bismo konkretizirali i upravo istog razloga mi nismo gubili vrijeme. Dakle, mi smo evo na prvu sjednicu vlade i mimo i samog kolegija uvrstili ovaj materijal. Prije svega evo, resorno ministarstvo ga je na adekvatan način obradilo, pripremilo i evo danas je vlada ovaj zaključak formirala, ono ide prema resornom ministarstvu, odnosno vladi federacije, koje će dati nalog, pretpostavljamo, autocestama federacije da dalje postupaju kada je u pitanju izrada ove dokumentacije. Ono što smatram da je jako bitno istaći, da je ova vlada uzela proaktivnu ulogu sa ciljem deblokade Tuzlanskog kantona i sa tim ciljem u trenutnom postupku, znači izrada idejnog, izrada glavnog projekta za autocestu od Šičkog Broda, odnosno Tuzle, do Brčkog, odnosno Orašja. I taj projekat, znači izrada idejnog i glavnog projekta, očekujemo da bude finiširan do kraja 2022. godine. Na današnjoj sjednici donesena je odluka o odobravanju sredstava za isplatu jednokratne novčane pomoći demobilisanim borcima koji ostvaruju pravo na egzistencijalnu naknadu iz budžeta Tuzlanskog kantona. Ovo pravo će moći iskoristiti 4279 demobilisanih boraca. Svim borcima koji su, svi pripadnici boračkih populacija koji su, koji dobijaju egzistencijalnu naknadu, njih znači 4279, da im se omogući isplati ta jednokratna pomoć od 100 konvertibilnih maraka. Bitno je da kažemo da je ovo jedini kanton koji je to učinio i bitno je da kažemo da Tuzlanski kanton zapravo ima najveći broj tih korisnika koji su na budžetu. Vlada je na prijedlog Ministarstva kulture, sporta i mladih odlučila cjelokupno povećanje sredstava za 124.000 konvertibilnih maraka koje će usmjeriti na povećanje iznosa namijenjenog za subvencioniranje kamata za kredite, stambeno zbrinjavanje mladih i subvencioniranje troškova mladima za smještaj i boravak djece u predškolskim ustanovama. Za podršku povratku prognanih osoba data je saglasnost na odluku Ministarstva za rad, socijalne politike i povratka, kojom se odobrava 45.000 konvertibilnih maraka Međunarodnom forumu solidarnosti Emaus za opremanje bungalova, apartmana, nabavku liftova u sklopu Centra za starija lica u Potočarima, za sanaciju lokalnih puteva u općini Bratunac, a u cilju pomoći povratnicima odobreno je 19.000 konvertibilnih maraka. A vašoj pažnji večeras preporučujemo prvu emisiju radiotelevizije Tuzlanskog kantona posvećenu izbornom procesu izborima 2022. godine. Govorit ćemo o tome kakva nas predizborna kampanja u konačnici izbori očekuju. Naši gosti u emisiji uživo biće predsjednica Gradske izborne komisije Tuzla,
Asja Kravić, šef terenskog ureda u Tuzli misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini, Damir Gnjidić i Vehid Šehić iz koalicije Pod lupom. Emisija je na programu u 20 sati. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan boravi u zvaničnoj posjeti Bosni i Hercegovini. Nakon sastanka sa predsjedavajućim i članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, Erdoğan se sastao s delegacijom oba doma parlamenta Bosne i Hercegovine, čime završava zvanični dio posjete u političkom i institucionalnom smislu. U planu mu je i posjeta Mezarju Kovači, gdje će odati počast rahmetli Ali Izetbegoviću. Turski predsjednik u posjetu je stigao s brojnim ministrima iz vlade ove države. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan, koji je danas doputovao u posjetu Bosni i Hercegovini, dočekan je uz najviše državne počasti ispred zgrade predsjedništva Bosne i Hercegovine. Turski predsjednik održao je sastanak sa predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefikom Džaferovićem te članovima Željkom Komšićem i Milvaradom Dodikom. Erdoğan je ocijenio da su odnosi Turske i Bosne i Hercegovine na izuzetnom nivou, te da osim političkih, vojnih i ekonomskih odnosa, historija, kultura i ljudske veze čine te odnose još čvršćim. Glavna poruka nakon sastanka bila je o nastavku jačanja snažnih veza između dvije države, Bosne i Hercegovine i Turske. Na sastancima smo razgovarali i o tome što možemo da uradimo da unaprijedimo našu bilateralnu trgovinu, koja je dostigla 876 miliona dolara uz povećanje od skoro 35% prošle godine i da dodatno povećamo naše investicije. Isto tako, veliku važnost pridajemo projektu autoputa Sarajevo-Beograd, čiji smo temelje postavili 2019. godine. Erdoğan je naglasio da Turska pridaje veliku pažnju miru, prosperitetu i stabilnosti Bosne i Hercegovine, kao i podršci njenom teritorijalnom integritetu i suverenitetu. Bosnu i Hercegovinu u narednom periodu očekuje intenzivna politička agenda i od vitalnog je značaja da izbori koji se održati 2. oktobra budu transparentni i konstruktivni, i to nije važno samo za Bosnu i Hercegovinu, nego za cijelu našu regiju. I zbog toga promovisanje izborne atmosfere koje će doprinijeti prosperitetu i dobroti zemlje u procesu koji vodi ka izborima posebno je važno za mir i stabilnost Bosne i Hercegovine. Republika Turska ima veoma stabilizirajuću ulogu u regionu Zapadnog Balkana, istaknuo je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović, te dodao da je Republika Turska jako opredjeljena za teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine, za reforme koje je naša država poduzela. Republika Turska daje podršku produženju mandata ALTE koji nas čeka tokom mjeseca poslije izbora, dakle u novembru mjesecu. I to je, rekao bih, ovako jedna grupa pitanja koji se tiču bilateralnih odnosa između Bosne i Hercegovine i Republike Turske. Drugo pitanje koje smo posebno danas naglasili tokom sastanka i na čemu smo zahvalni također predsjedniku Erdoğanu, je pitanje odnosa Republike Turske sa svim državama Zapadnog Balkana. Republika Turska ima dobre prijateljske odnose sa svim državama Zapadnog Balkana i igra jednu vrlo stabilizirajuću, rekao bih, relaksirajuću ulogu u regionu Zapadnog Balkana. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić kazao je da je činjenica da Bosna i Hercegovina ima iskrenog prijatelja u turskom predsjedniku i u vladi Turske. Dodaje da je siguran da će se saradnja nastaviti istim tempom, intenzitetom i istim pravcem koji su imali do sada. Komšić je istaknuo da svaki puta kada se sretnu, urodi se novi projekat i nova inicijativa koja doprinosi razvoju naših bilateralnih odnosa, ali i napretku Bosne i Hercegovine. Turski predsjednik Erdoğan je posjetom u Sarajevu započeo trodnevnu regionalnu turneju koja, pored Bosne i Hercegovine, još obuhvata Srbiju i Hrvatsku. A zvaničnici Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine zajedno sa predstavnicima vlasti oba BH entiteta te čelnicima Autocesta Federacije i Autoputeva Republike Srpske danas su u Brčkom održali zajednički sastanak tokom kojeg su usaglašeni koridori autoputeva koji će prolaziti kroz ovaj dio Bosne i Hercegovine.
Definisanje trasa autocesta kroz teritorij Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine značajni su za oba entiteta. Distrikt, ali i Bosnu i Hercegovinu u cijelosti istaknuto je danas nakon sastanka u Brčkom. Gradonačelnik Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine Esed Kadrić pojasnio je da se, nakon što je Skupština distrikta povjerila Zavodu za planiranje Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine da pristupi izmjenama prostornog plana kojim će definisati trase autocesta, dugo radilo na valorizaciji ponuđenog rješenja. Brčko će učiniti sve da ovo vrijeme koje smo praktično izgubili nadoknadi svojim vrijednim postupanjem i oko, dakle, eksproprijacije i oko izrade neophodnih zakonskih propisa koje će omogućiti da imamo, dakle, brzo utvrđene koridore koji se tiču i protoka energije kroz distrikt Brčko, ali i ove cestovne infrastrukture. Tako da je evo za Brčko jedan ili za Bosnu i Hercegovinu u cijelosti jedan jako, jako uspješan sastanak i jedna pozitivna poruka iz ovog grada ide u ostatak Bosne i Hercegovine. Projekt koji je danas usvojen osnov je za dalje aktivnosti, naglasio je ministar saobraćaja i komunikacija Bosne i Hercegovine Vojin Mitrović, dodajući da se više od godinu dana radilo na rješavanju ovog pitanja. Ovi autoputevi povezuju i entitete i Bosnu i Hercegovinu sa zemljama Zapadnog Balkana, ali istovremeno sa Evropskom unijom. Ovaj autoput koji prolazi kroz Brčko i prema Banja Luci i prema Sarajevu doneće jednu novu dimenziju i doneće zaista jednu novu poziciju i mogućnost da Brčko distrikt ima još bolju poziciju za strane, ali i domaće ulagače. Savremeni autoputevi su zaista neophodni. Nakon što je zatvorena financijska konstrukcija za koridor 5C, ali i tehničke i tehnološke pretpostavke, Vlada Federacije svoju pažnju i potencijale prebacuje na cestu koja se tiče poteza između Tuzle i Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, naglasio je premijer Fadil Novalić. Što je dio onog koridora, znatno šire koridora Sarajevo-Beograd, povezivanje Sarajevo-Beograda, gdje postoje tri države koje su se dogovorile da to dvoje povežu. I Vlada Federacije, znači, projektuje to već od januara mjeseca, gdje je važno gdje su te konektivne tačke na ulazu u Brčko distrikt južno od strane Tuzle i sjeverno prema, dakle, Orašju. U saglašavanju koridora prisustvovao i supervizor za Brčko distrikt Bosne i Hercegovine, Jonathan Menuti, koji je stava da je ovaj projekt od velikog značaja za cijeli region. Jako mi je drago što sam bio u prilici vidjeti kako su organi vlasti distrikta, konkretno mislim na Zavod za planiranje distrikta, došli do rješenja za ovaj koridor i došli do rješenja koje su postigli u saradnju sa stručnjacima sa entitetskog nivoa. Ono što slijedi nakon zvaničnog usaglašavanja koridora autoputeva jeste da Zavod za planiranje, projektovanje i razvoj Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine izradi zvanični prijedlog rješenja koji će nakon javne rasprave biti upućeno u skupštinsku proceduru. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je iz federalnog budžeta za ovu godinu platila sredstva za 64 općine i grada u federaciji u ukupnom iznosu od 32 miliona maraka, potvrđeno iz Federalnog ministarstva financija. Radi se o pomoći budžetima općina i gradova za sanaciju posljedica nastalih uslijed pandemije COVID-19, kao i za finansiranje i sufinansiranje kapitalnih projekata, zahtjeva inicijativa koje će se provoditi u jedinicama lokalne samouprave. Ovo je samo dio od ukupno 39 miliona maraka odobrenih odlukom Vlade Federacije o raspodjeli sredstava općinama i gradovima. Općinski sud Tuzla potvrdio je optužnicu kantonalnog tužilaštva Tuzlanskog kantona protiv Melihe Zahirović-Suljić zbog postojanja osnovane sumnje da je kao specijalista infektolog u klinici za zarazne bolesti UKC-a Tuzla počinila teška krivična djela protiv zdravlja ljudi u vezi s krivičnim djelom nesavjesno liječenje. Optužnica se odnosi na događaje koji se vezuju za nesavjesno liječenje koje je uzrokovalo smrt 15-godišnje maloljetnice iz Gračanice u avgustu 2020. u UKC-u Tuzla. O
ona je optužena da je kao specijalista infektolog na klinici zarazne bolesti u KC-a Tuzla počinila krivično djelo teška, krivična djela protiv zdravlja ljudi, a koje se vezuje za krivično djelo nesavjesno liječenje. Dakle, sva optužnica se vezuje za događaje koji se odnose na nesavjesno liječenje koje je dovelo do pogoršanog zdravstvenog stanja maloljetne pacijentice Mđ iz Gračanice, 15-godišnje maloljetnice, što je kasnije prouzrokovalo i smrtnu posljedicu kod ove djevojke. Mi smo ovu dakle istragu provodili u istražnom timu, dva tužioca, veći broj istražitelja MUP-a Tuzlanskog kantona i u istragu je bio uključen tim vještaka, dakle dva vještaka medicinske struke, vještak infektolog koji su ovom tužilaštu dostavili relevantna vještačenja koja su dostavljena naravno za optužnicu i sudu i oni će biti izvedeni na tokom glavnog pretresa. Pozitivni pomaci u radu Doma zdravlja Srebrenik bili su povod posjete ministrice zdravstva u vladi Tuzlanskog kantona i delegacije lokalne izvršne i predstavničke vlasti ovoj ustanovi. Digitalizacija usluga, poboljšanje voznog parka i uređenje prostora ispred Doma zdravlja u narednom periodu trebali bi znatno podići kvalitet usluga u ovoj ustanovi. Povodom nabavke novog vozila za potrebe prevoza pacijenata na hemodijalizu te još nekoliko projekata koji se realiziraju u Srebreničkom domu zdravlja, ministrica zdravstva u vladi Tuzlanskog kantona Dajana Čolić, gradonačelnik Srebrenika Niha Domerović te predsjedavajući i dopredsjedavajući gradskog vijeća Srebrenik Mato Matijević i Nisle Sidinović posjetili su ovu ustanovu. U razgovoru s menadžmentom izraženo je zadovoljstvo radom i pozitivnim pomacima kada je u pitanju infrastruktura, oprema, vozni park i digitalizacija usluga doma zdravlja. Osim novog vozila za potrebe hemodijalize, vozni park bi uskoro trebao biti obogaćen još jednim potpuno novim sanitetskim vozilom. Ovako obogaćenim voznim parkom mi ćemo pružati daleko kvalitetnije usluge korisnicima naših usluga, našim pacijentima. Druga stvar je proces informatizacije u Domu zdravlja Srebrenik, dakle primjena elektronskog recepta i elektronskih uputnica. Mogu reći sa sigurnošću da smo jedan od vodećih domova zdravlja u kojima je zaživio elektronski recept i elektronska uputnica. Sljedeći bitan korak jeste projekat vanjskog uređenja kruga doma zdravlja, projekat vrijedan negdje oko 210.000 konvertibilnih maraka. Sa tim vanjskim uređenjem moćemo staviti u upotrebu naš novo izgrađeni objekat službe hitne medicinske pomoći. Građani grada Srebrenika imaju čime biti zadovoljni, imaju se čime ponositi. Jedva čekam da prođe ovaj period od naredna tri mjeseca koliko je planirano za ove radove, pa da dođem u posjetu da vidim kako to izgleda, s obzirom da je evo i u centru grada, dom zdravlja i šetališta i svega ostalog. A kada je u pitanju pružanje zdravstvene usluge, ono što me posebno raduje jeste određenost menadžmenta ove javne zdravstvene ustanove da radi na poboljšanju kvaliteta usluge koja se pruža našim osiguranicima, našim pacijentima, jer je to u suštini i smisao postojanja svake javne zdravstvene ustanove i rada zdravstvenih radnika kao takvih. U protekloj godini sveukupna ulaganja u opremu, vozni park i infrastrukturu doma zdravlja iznose oko pola miliona maraka, od kojih je jedan značajan dio sredstava obezbijedila gradska uprava u Srebrenici. Sve ovo ima za cilj da ono što je najbitnije, da za korisnika usluge, da se za pacijenta stvore što bolji i kvalitetniji uslovi, imajući u vidu da nikada nisu dovoljno kvalitetni uslovi kad je u pitanju pacijent, odnosno oblast primarne zdravstvene zaštite. Temeljem toga gradska uprava, grad Srebrenik, je izdvojila značajna finansijska sredstva kad su u pitanju ovi projekti o kojima sam ja govorio. I ono što je posebice najbitnije, dogovorili smo se da se u planiranom budžetu za 2023. godinu planiraju neophodna finansijska sredstva za realizaciju daljih primarnih projekata koje identifikuje uprava i menadžment javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Srebrenik. Počeli su i radovi uređenja prostora ispred Doma zdravlja, čija je vrijednost oko 210.000 maraka, a njihovim završetkom pacijenti bi trebali dobiti znatno bolje uslove za pristup samoj ustanovi, dok će ujedno biti i značajno uljepšan prostor u gradskoj jezgri Srebrenika. Kantonalno ministarstvo obrazovanja i nauke raspisalo je konkurs za dodjelu stipendija učenicima prvih razreda srednjih škola koji su upisali zanimanja sa liste deficitarnih. Kantonalna vlada izdvojila je 100.000 maraka kako bi se dodijelilo 100 stipendija u iznosu od 1.170 maraka za ovu školsku godinu.
Gornja Tuzla Kermin Mehanović dolazi iz porodice u kojoj se školuje troje djece. Dvoje putuje u Tuzlu i plaća mjesečnu kartu u iznosu od 96 konvertibilnih maraka. Ermin je upisao građevinsko geodetsku školu, jedno od deficitarnih zanimanja. Ja sam odabrao zanimanje armirač betonirač. Odabrao sam to zanimanje zato što me to zanima i nisam znao da je raspisan konkurs za stipendiju. Konkurs kojim će vlada Tuzlanskog kantona dodijeliti stipendije učenicima deficitarnih zanimanja objavljen je jučer. Za ovu namjenu vlada je izdvojila 100.000 konvertibilnih maraka. Stipendije u iznosu od 1.170 maraka dobit će 100 učenika. Osnovni kriterij za ovo je da je učenik upisao deficitarno zanimanje i ovo je isključivo njima namijenjeno uz još dodatne kriterije jednostavno kako bi se osobe mogle rangirati. 140 osoba upisalo, stotina je stipendija, tako da će veći dio učenika dobiti, to nam je posebno važno. Ono što preostaje jeste da napravimo jednu analizu koliko smo mi zaista ovaj proces osnažili davanjem stipendija, da napravimo jednu evaluaciju s obzirom da ovo traje nekoliko godina unazad i to trebamo u narednom periodu rješavati. Značaj stipendija učenicima je nemjerljiv i svi bi bili sretni da je dobiju. Volio bi, puno bi mi značila zato što jer dolazim sa Husina do Tuzle, karta je sad poskupila, to jer znamo. I naravno, moj otac nema baš sredstava da mi donatira za kartu i to, tako da bi mi dobro došla stipendija. I Pazalja Mirel putuje iz Mramora. Budući je tesar krovopokrivač koji se nada da neće imati problema prilikom pronalaska posla. Tako sam čuo pa sam tome, taj mi se baš posao svidio, radio sam baš, imao sam iskustva na krovu ovako, kad su komšije pokrivale kuće pa sam onaj malo i pomagao. Mi ćemo morati napraviti strategiju, morat ćemo imati jasne pokazatelje iz više institucija i iz privrede, što je to neophodno tržištu rada. Također imati i one obrazovne ustanove koje su nužne i koje su nama od posebnog interesa i da tom strategijom definišemo kako ćemo kreirati obrazovne politike u budućnosti. Samo u građevinsko-geodetskoj školi ove godine upisana su 34 učenika u smjerove deficitarnih zanimanja. Svi se nadaju stipendiji vlade Tuzlanskog kantona i smanjenju troškova školovanja, barem za mjesečnu kartu javnog prijevoza koju većina plaća. Prva konferencija posvećena digitalnim kompetencijama nastavnika i transformaciji obrazovanja održana je danas u Tuzli u organizaciji Udruženja profesora i nastavnika informatike Tuzlanskog kantona, Pedagoškog zavoda i Ministarstva za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona. Digitalizacija i razvoj informacijsko-komunikacijskih tehnologija u ovo doba su vrlo značajni. To je izazov koji utiče na mijenjanje pedagoške prakse na tom području. Prvi korak je upravo to, a mnogo treba raditi i na obrazovanju nastavnika kao i učenika koji će sutra mijenjati svijet. Ističe profesorica Elvira Slomić iz Udruženja profesora i nastavnika informatike Tuzlanskog kantona. Prvi put ove godine odradili ovu konferenciju koja ima za cilj pokretanje svih inicijativa postavljanja, odnosno uvođenja informacijno-komunikacijskih tehnologija u škole, u osnovne i srednje škole Tuzlanskog kantona. Pozvali smo danas veliki broj učesnika koji su relevantni za rješavanje ovog pitanja kako bi nam dali svoje sugestije i prijedloge za rješavanje, odnosno postizanje cilja ove konferencije. Na konferenciji su učešće uzele one škole koje su u proteklom periodu ostvarile značajne uspjehe na međunarodnom nivou iz oblasti informacijono-komunikacijskih tehnologija. Robotska ruka je patent koju su osmislili učenici i nastavnici mješovite srednje škole Gračanica. Danas na ovoj konferenciji ću da vam predstavim našu robotsku ruku koju smo napravili na našim časovima automatizacija proizvodnje. Ova ruka služi da pomogne u samom razvoju, tj. Pomogne nama kao ljudima u proizvodnji, tako što će da sama od sebe radi neke funkcije koje se isprogramira.
primjena je jako široka. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona za informatizaciju škola do sada je izdvojilo 3 miliona i 600.000 konvertibilnih maraka. Informatizacija je put da vještine 21. stoljeća budu dostupne svim školarcima u Tuzlanskom kantonu. Nakon pandemije pokazalo se da je ovo nužan i važan proces da školarcima damo te vještine kojima će moći kreirati svoje poslove i budućnost, rekao je ovom prilikom resorni ministar Ahmed Omerović. U posljednjih nekoliko mjeseci radili smo i na izgradnji nekoliko STEM učionica sa našim međunarodnim partnerima i to je iskreno taj put koji mi trebamo ići, da imamo više STEM učionica, da shodno rezultatima mapiranja svaka škola dobije dobar pristup internetu. Kada govorim ovo, mislim da učenici imaju pristup, a ne samo uprava škole, i da nam to omogući daljni razvoj obrazovanja. Za zanimanja 21. stoljeća potreban je informatički pismen i edukovan kadar. Ministarstvo privrede je povećalo iznos po projektu razvoja Tuzlanskog kantona za digitalizaciju privrednih društava sa 150.000 na 220.000 konvertibilnih maraka. U tom smislu želimo pomoć privrednim društvima da kroz digitalizaciju i proizvodnih procesa, a i samim uvođenjem DMS i ERP sistema, znači olakšaju, odnosno na što bolji i kvalitetniji način izađu na tržište rada i budu konkretni. Konferenciji su prisustvovali nastavnici i profesori iz raznih dijelova Tuzlanskog kantona, Bosne i Hercegovine, kao i stručnjaci u oblasti informacijsko-komunikacijskih tehnologija iz Bosne i Hercegovine i regiona. U nastavku dnevnika u Banovićima organizirana tribina o temi značaja oslobađanja Vozuće za armiju Bosne i Hercegovine. Oslobađanje tog značajnog prostora Vozuće, odnosno Ozrena, spojilo dva korpusa. Više od 900 učenika osnovnih škola Memići i Sapna u ovoj školskoj godini boravit će u potpuno obnovljenim i toplim učionicama. Uradili sam znači krov na novo, opremili trenutno dvije učionice, dva kabineta sa punom opremom za izvođenje nastave, znači klupe, stolice, didaktički materijal. Sutra prije podne sunčano, u drugom dijelu dana postepeno na oblačenje. Ispred udruženja Bosper u Tuzli danas su održani mirni protesti. Protestovali su farmeri i posljednja uposlenica ove organizacije, doktorica agronomije Hava Mahmutović, kojoj je u petak odlukom skupštine ove organizacije prekinut radni odnos. Više od 20 farmera okupilo se danas ispred Bospera u Tuzli kako bi izrazili svoje nezadovoljstvo radom skupštine ovog udruženja. Odluka o otpuštanju i posljednjeg agronoma doktorice Have Mahmutović prelila im je kažu čašu. Ovdje smo danas sjeli kao farmeri i poljoprivredni proizvođači da podržimo profesoricu doktoricu agronomije Havu Mahmutović. Svi znamo protekle 3 godine i više šta se dešava sa Bosperom, šta skupština radi, odnosno šta rade pojedinci, 3 člana skupštine koja su preostala. Otpuštaju evo i posljednju radnicu i to je definitivno ključ udruženja, nelegalno prisvajanje milijunske imovine i na način da će farmeri i poljoprivredni proizvođači definitivno ostati bez projekata jeli na području grada Žvince ili regije ove jeli iz koje dolazi. U telefonskom razgovoru sa direktorom Bospera i članom skupštine, gospodinom Safetom Husanovićem, doznali smo da je skupština donijela, kako kaže, odgovarajuće odluke o financijskoj i ekonomskoj konsolidaciji. Iz tih je razloga naložila direktoru da prekine radni odnos sa Havom Mahmutović zbog nedostatka financijskih sredstava. Direktor Husanović kazao nam je da u posljednjih 5 godina uposlenici nisu obezbijedili samo finansiranje izradom projekata od kojih se udruženje finansira. Donedavna i posljednja uposlenica Hava Mahmutović tvrdi suprotno. Kaže da projekata vezanih za edukaciju farmera u proizvodnji silaži, uzgoju goveda itekako ima. Ima i projekata koji se mogu provoditi i sa agropoduzetnicama u centru Tuzle koji je zaključan. Ja sam i tu grupu žena agropoduzetnica stvorila i tih 200 različitih proizvoda i taj centar je i grehota i sramota što ne radi. U srcu grada imamo sve uslove, znači sredstva koja smo dobili od Evropske unije, napravljena i sve to, ali skupština ne da da se radi. Samo iz toga ne radi se ništa, nema sredstava da bi ona to služila. Ja sam to, nažalost, kasno vidjela. Direktor Husanović pojašnjava da se politika rada nevladinih organizacija u posljednjih 5 godina u našoj zemlji mijenja. Radi se bez uposlenika, a angažuju se spoljni saradnici kada se dobiju projekti. U interesu
Ministarstvu Bospera je, kaže direktor Husanović, da se sva sredstva na računu iskoriste kako bi se održala Bosperova poslovna jedinica Plant, kao i za realizaciju zajedničkih projekata sa javnim sektorom i međunarodnim organizacijama. Farmeri tvrde suprotno. Bospera se već više od 10 godina ganja da se privatizuje. Mi imamo ovdje isto te neke dodike kod nas. Da vam kažem, Kolida reče 2-3 miliona. Bosper ima kapitala preko 5 miliona. Sad su ti ljudi vidjeli da unište sve i HVO zadnju uništavaju, da prisvoje sebi, a nas da sekterišu što kažu. Farmeri pozivaju direktora i predstavnike Skupštine na razgovor, ali ističu da će se boriti za svoja prava. Kažu da će pisati i švedskom ambasadoru kako bi se sastali sa predstavnicima SIDE, švedske organizacije koja finansira Bosper, nevladinu organizaciju, osnovanu radi ruralnog razvoja i inovativnih i kvalitetnih usluga farmerima. U Banovićima je u organizaciji Udruženja ratnih vojnih invalida amputiraca održana tribina o temi značaj oslobađanja vozuče za armiju BiH. Tribina je upriličena u okviru programa obilježavanja Dana općine Banović. Operacija oslobađanja vozuče u odbrambeno-oslobodilačkom ratu 92-95 trajala je više mjeseci. Najprije je oslobođeno Pocijelovo, a kako je rečeno na tribini, najznačajnija akcija pod nazivom Uragan 95 dogodila se 10. septembra kada je oslobođen najveći dio teritorije. Po meni je oslobađanje vozuče jedna od najvažnijih operacija u toku otpora oružane agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu zbog toga što je oslobađanje tog značajnog prostora vozuče, odnosno Ozrena, spojilo dva korpusa i zbog toga što je rasteretilo susjedne općine, možemo da kažemo Zavidoviće, Banoviće, Magla i Lukavac, oslobodilo stalni torturi, odnosno granatiranje, svakodnevno granatiranja i možemo da kažemo da Armija Republike Bosne i Hercegovine može da bude ponosna na ovu značajnu operaciju. Govoreći o historiji Bosne i Hercegovine od srednjovjekovne Bosne pa sve do danas, profesor Asim Ismić naglasio je da Bošnjaci ne samo da ne smiju zaboraviti, već trebaju biti ponosni na svoju istoriju, a posebno u periodu odbrambeno-oslobodilačkog rata. To je moj bio zadatak da kažem, nemojte se ničega stiditi, budite ponosni, imamo se i zbog čega i tekako ponositi svi Bosanci i Hercegovci koji su bili u okviru Armije Republike Bosne i Hercegovine koja je branila državu svih drugih i drugačijih da preživimo. Tamo gdje je bila armija, tamo su ostale crkve, tamo su ostale bogomolje, tamo su ostale groblja, tamo su ostali drugi, a vi znate tamo gdje nema armije šta je se dogodilo. Godišnjica oslobađanja vozuči ove godine uvrštena je i u program obilježavanja Dana općine Banovići. Tim povodom 11. septembra saborci iz Banovića, Lukavca, Gračanice i Doboj Istoka okupljanjem na Prijevoru obilježit će ovaj značajan datum i odati poštu šehidima i poginulim borcima. Za kraj jedna lijepa priča. Više od 900 učenika osnovnih škola Memić i Sapna u novoj školskoj godini boravit će u potpuno obnovljenim i toplim učionicama, sve zahvaljujući dvogodišnjem projektu Muslimeida. Osnovnu školu Memić pohađa 312 učenika, od kojih većina dolazi iz povratničkih porodica. Prethodnih nekoliko godina uslovi za rad u školi bili su ispod prosjeka, a njihov menadžment pokrenuo inicijativu za pronalazak donatora koji će učestvovati u obnovi ove obrazovne ustanove. Zahvaljujući dvogodišnjem projektu Muslimeida škola je dobila novo ruho, što je danas i ozvaničeno prigodnim programom i presjecanjem vrpce. Pred našim kamerama utiske zbog obnavljanja školskih prostorija, ali i danas uručene donacije, podijelila je učenica 9. razreda ove škole Asmira Jusić. Bićemo zadovoljni sa novim knjigama, sveskama, školskim priborom. Svima nam je drago što smo dobili nove ruksake. Drugari su sretni što smo svi zajedno, što nije sve kao prije bilo. Online nastava i sve i drago nam je što se družimo. Potin je rekao bih ovako jedne blago rečeno prijateljske kahve došli do ovoga što danas imamo, a to je da su nam iz organizacije Muslim Aid utoplili školu, dakle novu fasadu su stavili, utoplili su školu, uradili sam znači krov na novo, opremili trenutno dvije učionice, dva kabineta sa punom opremom za izvođenje nastave, znači klupe, stolice, didaktički materijal, geometrijski pribor, opremili su nam dakle kabinete informatike i tehnike koji su bili jako
da kažemo, sa zastarelom tehnikom. Osim u Memićima, projektom je obuhvaćena i osnovna škola Sapna. Svi učenici, njih više od 900, su u susret novoj školskoj godini na poklon dobili ruksake i školski pribor. Ovaj projekat je počeo prošle školske godine. Ovo je sada druga godina. Ukupna sredstva koja se izdvojila je negdje oko 670.000 maraka za obje godine. Pomoć je pružena jačanju kapaciteta dvije škole, tako da smo htjeli da pomognemo ovoj školi, a ujedno smo radili neke infrastrukturalni radova, radili smo i edukaciju nastavnika, poboljšanje njihove informatičke pismenosti, opremili smo IT kabinet, obavili besplatne stomatološke preglede za svu djecu, podijelili vouchere za one koji žele da poprave zube besplatno. U projektu učestvuje i općina Kalesija. Cilj je, kako kažu njeni predstavnici, učenicima osigurati što bolje uslove za pohađanje nastave. Realizovana niz projekata u saradnji, tako da Memići smo, pogotovo na istočnom dijelu općine Kalesija, osnovna škola Memići se nalazi, tako da smo imali obavezu u obnovi, u prvom periodu obnove, posle u razvoju infrastrukturnih objekata, da bi škola imala svoju potpunu funkciju. Iz Muslimeida ovom prilikom istakli su kako će u budućnosti nastaviti ovim tempom kako bi stvorili kvalitetnije uslove za rad djeci i nastavnicima u školama na ovom području. Pratili ste Dnevnik, hvala vam za pažnju i ugodno večer.